Dobro večer, poštovani gledaoci. Opozicioni lideri iz RS-a u Beogradu su održali preskonferenciju s kojoj su poručili kako će se boriti sa ostalim strankama. Po Dodikovom nalogu i što su širili laži o njima. Borba protiv Dodika se, kako kaže Branislav Borenović, nastavlja. Razlog zašto smo došli na konferenciju u Beograd je upravo nevjerovatna količina laži, poluinformacija i dezinformacija koja je velikim dijelom plasirana upravo iz Beograda i preko beogradskih medija. Mi ćemo u skladu sa Zakonom o informisanju koji reguliše ovu materiju u Republici Srbiji, on je drugačiji od zakona koji egzistira u Republici Srpskoj, mi imamo zakon o kleveti, a nemamo zakon o javnom informisanju. Mi ćemo naravno preduzeti radnje sa namjerom da se istina utvrdi. Naš cilj ovdje je da vam kažemo svoje mišljenje o ukupnom stanju u Republici Srpskoj, jer postoji, nažalost, u javnosti Srbije postoje dva stereotipa. Jedan stereotip je da nema Milorada Dodika, ne bi bilo ni Republike Srpske. I drugi stereotip je da je stanje ekonomije i socijalno stanje u Republici Srpskoj bolje nego u Srbiji. Oba stereotipa su pogrešna. I argumentovano svaki od tih stereotipa može da se opozove. Naša politička borba se nastavlja i dalje, jer smatramo to naša obaveza, da su nas građani izabrali. Mi ovdje predstavljamo 45% glasova građana Republike Srpske na prethodnim izborima. Čak za pojedinačne nivoje smo dobili podršku i veću za srpskog člana predsjedništva i za predsjednika Republike Srpske. Zastupnik u državnom parlamentu Senad Šepić odgovara onima koji za njega traže stranačke sankcije. Jedan od prozvanih prošle sedmice, Amir Zukić, neće da odgovara na Šepićeve napade. Nakon što je kantonalni odbor SDA Unsko-sanskog kantona zatražio preduzimanje unutar stranačkih akcija protiv zastupnika SDA u državnom parlamentu Senada Šepića, zbog izjava u centralnom dnevniku reagirao je i sam Šepić. Šepić u izjavi za Face tvrdi kako su se protiv njega okrenuli ljudi koji nemaju izborni kredibilitet s proteklih izbora. Dakle, govorio sam o principu da oni koji budu na listama i dobiju povjerenje ljudi trebaju voditi procese, a oni kojima narod ne dadne povjerenje ne mogu imati glavne funkcije i određivati o narodu. U tom smislu, primjer, u Ukrajini sam ja, od svih kandidata SDA i svih drugih stranaka na izborima 2014. godine, dobio najveći broj glasova. Iz SDA sa mnom su na listama bili ponuđeni narodu i Šemsudin Dedić, Amir Avdić i Asim Kamber. Sva trojica su izgubila, nije ih podržao narod, a ja sam pobjedio i dobio mandat u parlamentu. Potom je vrh stranke unutra stranačkim obračunima mene istisnuo iz svih organa, a Dedića imenovao za ministra u Federaciji Bosne i Hercegovine, pa onda podpredsjednika SDA BiH i člana glavnog odbora SDA BiH, zatim i predsjednika kantonalnog odbora SDA Unsko-sanskog kantona. Drugi, Amir Avdić, također izgubio na izborima, je imenovan za podpredsjednika Dedića i člana nadzornog odbora Razvojne banke u Sarajevu. I treći, također gubitnik na izborima, Asim Kamber, imenovan za člana glavnog odbora SDA i člana predsjedništva SDA BiH ispred Krajine s najmanjim brojem glasova, pa zatim i u parlamentu Federacije BiH odlukom vrha stranke, iako ga nije izabrao krajiški narod. Šepić ističe kako danas takvi ljudi vode kantonalni odbor i moraju vratiti vrhu SDA milostinju za pozicije, tako što ruše uspješne ljude kojima je narod dao povjerenje. Kontaktirali smo i generalnog sekretara SDA Amira Zukića, koji je na ove optužbe odbio dati bilo kakav komentar uz poruku: ne gledaj šta kaže, već ko kaže. Bosna i Hercegovina i Mađarska imaju dobre odnose, ali se na daljem razvoju još može raditi. Ministar vanjskih poslova i trgovine Mađarske stigao je u svojevrsnu uzvratnu posjetu, jer je ministar Crnadak prošlog decembra posjetio Mađarsku. Razgovaralo se o evropskim procesima, bilateralnim odnosima, a najavljeno je i da bi Bosna i Hercegovina do kraja iduće godine mogla postati kandidat za članstvo u Evropsku uniju. Mi očekujemo da ćemo sa tempom koji imamo, sa snažnim opredjeljenjem naših institucija koje imamo, uspjeti u svom cilju da status kandidata dobijemo do kraja iduće godine. Ja sam to danas prenio i kolegu Sijarte. Mi smo također razgovarali i o ekonomskoj saradnji između dvije zemlje. Bosna i Hercegovina se nastavlja zaduživati. Mađari su ponudili kredit preko 60 miliona eura zbog, kako je rečeno, pojačanja međudržavne saradnje i trgovine. Vanjsko-trgovinski promet je otprilike 400 miliona. Da bi to povećavali, naša Exim banka
nudi još 61,5 miliona eura za vašu državu. Ovaj kredit je samo za to da bi pojačao saradnju između kompanije Bosne i Hercegovine i Mađarske. Najavljena je i uspostava vazdušne linije između Sarajeva i Budimpešte, a istaknuto je i da će Evropska komisija tokom ljeta obaviti mnoge razgovore u vezi sa integriranjem Bosne i Hercegovine u Evropsku uniju. Radnici Krivaja Mobela ponovo su izašli na ulice kako bi zaštitili svoja prava i sačuvali radna mjesta. Zar se u ovoj zemlji radno mjesto samo može štrajkom spasiti? Kada jebo vas, kru vas jebo! Šta nemu? Neću više da šuti. Ja sam sad ostavio bolesnika koji leži da traži svoje pravo. Mrtva osoba. Ko hoće? Ko to hoće? Ajde vidite. Ja sam mrtvu osobu ostavio. Ko hoće? Traži svoje pravo. Ako je sramota doć da tražimo nama radna mjesta, a sa tim radnim mjestom tražimo našoj djeci kruha i da im moramo školovat, pa vodite nas odmah sve u zatvor. Da još nešto kažem, ovog svog kolegu mogu potpuno razumjeti. Došli su takvu situaciju da nemaju više iz naše supruge šta spremiti jelat našoj djeci. Evo i ovaj sam prizor ovolike policije je dokaz koliko država se brine za ove ljude ovdje. Pazite, oni štite kriminalce. Ne mogu da vjerujem da nam je sve to u državi korumpirano. Znači, od samog sudstva do tužilaštva, evo ja ovom prilikom bi zamolio sve relevantne institucije, dajte jednom da se više ova sirotnja ne maltretira. Ljudi hoće svoje radno mjesto, svoj komad kruha. Ako sud ne odradi ono što mora, mi smo poslali zahtjev juče sud, blokada M17 ide, vjerujte mi, radni sljedeće, sigurno si sa M17. Nema ništa zalihi, sve se prodalo. Nekadašnji ministar MUP-a TK Alen Gađo, prema svemu sudeći, bit će glavni konkurent Jasminu Imamoviću za mjesto tuzlanskog gradonačelnika. Gradski odbor Demokratske fronte Tuzla donio je konačnu odluku da za poziciju gradonačelnika Tuzle na predstojećim lokalnim izborima predloži Alena Gađu. Inače, Gađo je bivši ministar unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona, a s ove pozicije je smijenjen 9. jula 2015. godine, tako što je premijer TK Bego Gutić na vanrednoj sjednici na skupštini TK podnio ostavku, a da bi na drugoj, koja je održana u istom danu, ponovo bio predložen te imenovan za prvog čovjeka kantona. Na ovakav način DF je izbačen iz vlasti, a ministri ove partije zamijenjeni kadrom iz Stranke demokratske akcije, Stranke za BiH, Narodne stranke, Radom za boljitak i Bosansko-hercegovačke patriotske stranke. Inače, prijedlog glavnog odbora DF-a Tuzla za funkciju gradonačelnika uslijedio je nakon što je ova stranka odbila podržati kandidata Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine za poziciju gradonačelnika na predstojećim lokalnim izborima Jasmina Imamovića. Predsjednik Evropskog vijeća Donald Tusk ljutito je odgovorio nekadašnjem londonskom gradonačelniku na tvrdnje da je Evropska unija identična Hitlerovim akcijama i ciljevima. Rasprave o budućnosti EU i referendumi se dešavaju u još nekim zemljama. Prvi put Evropa je suočena s referendumom u kojem je glavni ulog izlazak, odnosno ostanak u EU. Naravno, govorimo o Velikoj Britaniji. Činjenica je da se pitanje o postojanju Unije postavlja sve češće, pa čak i na kontinentu. Svako u Evropi ima pravo organizirati referendum i postavljati najteža pitanja. Ali i mi koji se zalažemo za EU imamo pravo, čak i obavezu, braniti svoju viziju Evrope. Braniti ne znači držati lekcije. Građani Britanije će sami donijeti ovu odluku i niko im nema pravo držati lekcije, pogotovo ne mi iz Brisela. Ja ovo razumijem veoma dobro. Međutim, kada čujem da neko upoređuje EU s planovima i akcijama Adolfa Hitlera, ne mogu šutjeti. Takvi apsurdni komentari trebali bi biti ignorirani da nisu došli od jednog od najutjecajnijih političara iz vladajuće partije. Boris Johnson je prešao granicu racionalnog diskursa demonstrirajući političku amneziju. U jednu ruku on je demonstrirao stanje uma mnogih Evropljana. Ni na koji način se ne može opravdati ovakvo ponašanje. EU može biti optužena za brojne stvari, ali je i dalje najefikasnija zaštita od opasnosti i tragičnih konflikta među evropskim narodima. Danas se moramo podsjetiti da je alternativa EU politički haos, povratak nacionalnim egoizmima i trijumf antidemokratskih nastojanja koja mogu dovesti do ponavljanja historije.
Najveći svjetski kruzer Harmonija Mora ovih se dana otisnuo na pučinu na svoje prvo službeno putovanje. U nastavku pogledajte kako izgleda grdosija naspram koje bi se Titanic činio kao čamac. Ovim kadrovima Harmonije Mora završavamo 7 u 7. U nastavku otplovite u svijet humora s mućkama, a mi se vidimo ponovo u 8 sati.